aktuelan budžet za 2017. godinu u Staroj Pazovi. Podela paketića za korisnike novčane socijalne pomoći u opštini Inđija. Za novu godinu neradan dan i utorak, 3. januar. Đaci vojvođanskih škola od danas na zimskom raspustu, u centralnoj Srbiji odmor od sledećeg petka. U kući Vojnović u Inđiji večeras u 7 izložba studenata Akademije umetnosti iz Novog Sada. Odbojkašica jedinstva u 16. finala Kupa CEV. Vikend oblačan uz slabe padavine i malo topliji, maksimalno do 5 stepeni. Samo 28 lokalnih samouprava od ukupno 174 ispunit će zakonsku obavezu da do kraja decembra, ali i ove godine, evidenciju matičnih knjiga prebaci u elektronski oblik. U Sremu to su uradile opštine Šid, Pećinci i Sremska Mitrovica. Oni koji to nisu uspeli da urade za 7 godina sigurno neće ni za 7 dana, ocenjuju u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Skupština opštine Stara Pazova uskoro bi trebalo da usvoji budžet za novu godinu. O tome govorio i predsednik opštine Đorđe Radinović na redovnoj godišnjoj konferenciji za novinare održanoj u zgradi opštine. I da je već izvesno da će biti rezultata, verujem, i više i bolje, dokaz je budžet koji ćemo za nekoliko dana usvajati, gde opet kažem, jako dugo sam u lokalnoj politici, gotovo od kad je višestranački sistem, i sećam se svih godina usvajanja budžeta, naravno. Prvi put, verujte, u istoriji opštine da će budžet biti realan, na realnim osnovama, odnosno bit će 10% veći planiran od ostvarenog u prethodnoj godini, odnosno u 2016. godini. Svestan sam šta to znači, to je jako teško sprovesti. Uvek je budžet bio formiran na osnovu razno raznih želja, nikada realan, i kako kaže narod, papir trpi sve, ovog puta to nije tako. Sva javna preduzeća i ustanove neće imati nikakve dotacije iz budžeta, nego će se finansirati iz sopstvenih sredstava. Na današnjem sastanku sistema 48 u Inđiji dvonedeljne izveštaje predstavili su predstavnici Inđija puta, sportske hale, opštinske uprave i vrtić Boško Buha. Ova ustanova je imala kontrolu rada od nadležnih institucija, te je prošla proveru sa odličnom ocenom, pa se svrstava među najbolje u Sremu, pohvalila se direktorica Jelena Kresoja. Iako ne podnosi izveštaj, direktor Centra za socijalni rad Dunav u Inđiji Željka Godića-Vramović najavila je putem medija novogodišnju predstavu i podelu paketića za socijalno ugrožene porodice. Centar za socijalni rad i ove godine će organizovati podelu paketića novogodišnjih, naravno u saradnji sa predškolskom ustanovom Boško Buha. Za decu će biti pripremljena predstava i Deda Mraz, koji će za oko 400 dece iz porodica korisnika novčane socijalne pomoći i dece koja su na porodičnom smeštaju u hraniteljskim porodicama 29.12. u Kulturnom centru u Velikoj sali u dva termina. Prvi je u 10, drugi u 12, obzirom da je veliki broj dece, da ne bi bilo preterana gužva. Za 10 časova smo planirali da to budu deca iz Inđije, Novih Karlovaca, Novog i Starog Slankamena, Slankamenačkih vinograda i Seljukova. A u 12 časova planiramo da nam dođu deca iz Beške, Krčedina, Čortanovaca, Maradika i da dobiju paketiće od Deda Mraza. Policija u Sremskoj Mitrovici podnela je krivičnu prijavu protiv 25-godišnjeg mladića zbog zlostavljanja i mučenja. Sumnja se da je u svom kafiću zbog navodnog duga zlostavljao 21-godišnjaka i ošišao ga protiv njegove volje. Nadležni lekar je oštećenom konstatovao lake telesne povrede. A policija u Šidu prilikom pretresa privatnog stana pronašla je 11 paketića sa sušenom biljnom materijom sumnjivom na marihuanu, kesicu sa prahom nalik na opojnu drogu i nekoliko tableta ekstazi. Protiv jedne maloletne i jedne punoletne osobe podnete su krivične prijave.
Dostavom na kućnu adresu i isplatom na šalterima pošta danas je počela isplata penzija. Najstariji koji pri nadležnosti primaju putem tekućeg računa poslovnih banaka, penzije će moći da podignu sutra, u subotu. Inače, penzioneri dobijaju drugi deo novembarskog čeka. Za novu godinu neradni dani biće 1., 2., ali i 3. januar, prema zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji. Nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno zakonu o državnim i drugim praznicima u Srbiji, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik padne u nedelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. S obzirom da su 1. i 2. januar 2017. godine, nedelja i ponedeljak, ne radi se i u utorak 3. januara. To znači da će zaposleni imati zvanično 3 neradna dana po zakonu, a po kalendaru stvarnih 4, jer neće raditi od subote do srede, odnosno srede će biti prvi radni dan u idućoj godini. Naravno, mnogi će i u petak 30. decembra imati skraćeno radno vreme, te će s posla moći da odu ranije. Obično je tog dana mini proslava unutar kolektiva. Saglasno istom zakonu i prvi dan Božića, 7. januar, verski je praznik i neradni dan, tako da će i u prvoj radnoj nedelji 2017. godine, posle novogodišnjih neradnih dana, zaposleni imati još jedan dan odmora za Božić. Turistička organizacija opštine Ruma i ove godine organizuje Božićnu ulicu, manifestaciju koja svojim datumom održavanja povezuje katolički i pravoslavni Božić. Od 23. decembra do 7. januara na Gradskom trgu predviđena su brojna dešavanja. A đaci osnovnih i srednjih škola u Vojvodini od danas su na zimskom raspustu. U centralnoj Srbiji odmor počinje sledećeg petka. Zimski raspust za učenike svih škola u Vojvodini počeo je danas i trajeće do 13. januara, odnosno prvi nastavni dan u drugom polugodištu je ponedeljak, 16. januar. Đaci centralne Srbije u školskim klupama biće još nedelju dana, tako da će oni od posljednjeg radnog dana sljedeće sedmice biti na odmoru. Do kraja ove školske godine školarcima sledi još jedan raspust. Prolećno-vaskršnji koji počinje 13. aprila, a završava se 17. Za maturante gimnazija školska godina završava se 23. maja. Za đake završnih razreda, trogodišnjih i četvorogodišnjih srednjih stručnih škola 30. maja, a za sve ostale srednjoškolce 20. juna. Letnji raspust počinje 14. juna, a završava se 31. avgusta. Isplata učeničkih stipendija i kredita za ovu školsku godinu počela je za učenike srednjih škola u Srbiji, koji su izabrani na konkursu. Mesečni iznos stipendije i kredita je 5.400 dinara, a učenici će stipendije i kredite dobiti za septembar i oktobar u ukupnom iznosu od 10.800 dinara po korisniku. Večeras u 19. sati u galeriji Kuće Vojnovića u Inđiji otvara se izložba Razlike Akademije umetnosti iz Novog Sada. Razlike predstavljaju segment ovogodišnje izložbe projekata koje se odvija u nekoliko gradova, ali i galerijskih prostora u regionu. Na ovako koncipiranoj izložbi učestvuju studenti Akademije umetnosti iz Novog Sada, a postavka će biti do 10. januara. U nedelju u Kulturnom centru Inđija, odnosno u bioskopu, je premijera domaćeg filma Santa Maria della Salute. Projekcije su u nedelju i ponedeljak u 18 sati i 20:30. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove igraće u 16. finala Kupa CEV posle uspešnog revanša ekipi Rotterdam iz Nemačke. U revanš meču prvog kola CEV Kupa Jedinstvo iz Stare Pazove je odigralo praktično utakmicu bez greške protiv nemačkog predstavnika Rotterdama. Staropazovčanke su nakon poraza u prvom meču 3-1 uspele da savladaju gošće iz Nemačke 3-0 u revanš utakmici. Potom je Jedinstvo osvojilo i zlatni set 18-16. Ovaj uspeh je bio dovoljan da se Staropazovčanke nađu u drugom kolu evropskog takmičenja.
Po setovima je bilo 25-17, 25-21 i 25-11. U Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi završen je peti FIFA seminar za trenere razvojne lige za devojčice. U prethodnih pet dana FIFA instruktorka iz Belgije Ana Noe je na najbolji način prenela najvažnija teoretska i praktična znanja za mlade trenere, koji rade sa devojčicama uzrasta od 12 do 15 godina. Kroz teoretska i praktična predavanja obrađene su mnoge teme, osnovni tehničko-taktički elementi, uloga trenera, osnove rada sa golmanima. Učestvovala su 33 trenera razvojne lige i selektori sve tri reprezentacije. Instruktorki Ani Noe je ovo drugi seminar koji je održala u Srbiji i u završnom obraćanju istakla je da je u međuvremenu naša zemlja znatno podigla kvalitet ženskog fudbala. U Šidu je održana vanredna izborna skupština Opštinskog fudbalskog saveza Šid, na kojoj su izabrani novi organi saveza. Za predsjednika umjesto dosadašnjeg Spasoja Rudića izabran je Ivica Jović. Nakon toga novoizabrani predsjednik je predložio i novi sastav izvršnog odbora koji broji 7 članova. Na skupštini je izvršen i izbor nadzornog odbora u čijem se sastavu nalaze 3 člana iz sastava Šidske opštine. Po rečima novoizabranog predsjednika Ivice Jovića, prvi zadatak će biti povratak Opštinskog fudbalskog saveza Šid u stare prostorije, što je već dogovorio sa rukovodstvom opštine. Također se zahvalio dugogodišnjem predsjedniku Spasoju Rudiću na svemu što je u svom radu učinio za matičnu organizaciju, kako u Sremu, tako i u pokrajini i Fudbalskom savezu Srbije. Carinska služba pojačava aktivnosti na graničnim prelazima i spremno dočekuje sezonu božićnih i novogodišnjih praznika, kada zbog pojačanog priliva putnika na prelazima može doći do gužve. Tako su za Horgoš alternativni pravci Bački Vinogradi, Bajmok i Kelebija, a alternativni pravac za Batrovce je prelaz Šid. Ovog vikenda se očekuju udarni talas putnika i vozila. U nedjelju je katolički Božić, a istog dana pravoslavci slave Materice. Na području Vojvodine i Šumadije magla smanjuje vidljivost na 200 metara, a zbog nižih temperatura moguće i formiranje poledice, zbog čega je neophodno da svi učesnici u saobraćaju budu posebno pažljivi. Pred nama i dalje sveži dani. U subotu u severnim, zapadnim i centralnim krajevima oblačno i hladno, a na jugu i istoku zemlje pretežno sunčano. Vetar će biti slab severozapadni. Minimalna jutarnja -4, najviša dnevna 2 stepena. U nedjelju se predviđa umereno i potpuno oblačno, od sredine dana ponegde sa slabom kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Drugog dana vikenda poraste temperature, jutarnja 0, maksimalna do 5 stepeni. U ponedeljak će biti toplije, još ujutru sa slabim padavinama. U utorak slične vremenske prilike, najniža jutarnja 2, maksimalna dnevna do 7 stepeni. Biometeorološke prilike za vikend mogu relativno nepovoljno uticati na većinu hronično obolelih. Naročit oprez se savjetuje astmatičarima i cerebrovaskularnim bolesnicima. Bolovi u zglobovima i kostima, razdražljivost i posponost su mogući kod osjetljivih osoba. U saobraćaju se preporučuje povećana opreznost. Realan budžet za 2017. godinu u Staroj Pazovi. Podela paketića za korisnike novčane socijalne pomoći u opštini Inđija. Za novu godinu neradan dan i utorak, 3. januar. Đaci vojvođanskih škola od danas na zimskom raspustu, u centralnoj Srbiji odmor od sljedećeg petka. U kući Vojnović u Inđiji večeras u 7 izložba studenata Akademije umjetnosti iz Novog Sada. Odbojkašica jedinstva u 16. finala Kupa CEV. Vikend oblačan uz slabe padavine i malo topliji, maksimalno do 5 stepeni. Pretposljednja decembarska, ali i ovogodišnja sedmica. Bio je ovo Srem danas na programu radio televizije Mega iz Inđije za petak 23. decembar. Do gledanja i slušanja.